U Novom Pazaru danas je otvorena kancelarija Albanskog nacionalnog vijeća. Ovo je prvo predstavništvo nacionalne zajednice Albanaca u Srbiji van sjedišta u Bujanovcu. Na svečanosti su prisustvovali predstavnici Bošnjačkog nacionalnog vijeća, ambasade Albanije u Beogradu, oficira za vezu Kosova i Srbije u Beogradu, stranke demokratske akcije Sandžaka, udruženja Kosovo za Sandžak, kancelarije misije OSCE u Novom Pazaru, kao i građani. Predsjednik Albanskog nacionalnog vijeća Nedžad Lučviu rekao je da je imenovanjem za predsjednika tog vijeća obećao da će biti sa svakim Albancem koji živi u Srbiji i da će ova kancelarija služiti za aktivnosti koje će realizirati na ovom području, ali i za saradnju sa institucijama i ustanovama. Nadamo se da saradnja bude uspješna kao što je bila do sada sa svim drugim Albancima na jugu Srbije. Obećavam da ću biti sa vama vrlo često i da ću biti uz vas u ovom divnom gradu. Predsjednik stranke demokratske akcije Sandžaka Sulejman Ugljanin je čestitajući pripadnicima albanske zajednice otvaranje kancelarije rekao da je to važno jer Sandžak pripada Albancima isto kao i Bošnjacima. Obiđite Pešter i vidite hiljade mezarova sa albanskim imenima, prezimenima, sa prisolima, sa uniformom i to govori. Nažalost, zbog velikog srpskog terora, moram da razglasim, jedno je srpski narod, jedno su srpski građani, a drugo je veliko srpski ideologija koja je proterala iz Sandžaka skoro sve Albance i sad ih nalazimo u Firu, u Tirani, nalazimo i u Izmiru, u Briselu, u Vašingtonu, ali najmanje ima u Sandžaku. Oni koji su ostali, budu su sami. Danas je za njih veliki rođendan. Šef kancelarije za vezu Kosova i Srbije Jetiš Ješari ocjenjuje da je otvaranjem ove kancelarije napravljen značajan korak za Albance na ovom području i u regionu. Duboko vjerujem da će ova kancelarija služiti za očuvanje identiteta i kulture Albanaca koji žive u ovoj regiji, promovisanju njihovih prava. Kancelarija je bitna za sve Albance koji žive u Novom Pazaru i Sandžaku. Skupu je prisustvovao i zamjenik predsjednika opštine Bujanovac Ćiprim Musliju. Na svečanosti je istaknuta i poruka o ljepoti albanskog jezika i prikazana igra folklora u albanskim nacionalnim nošnjama grupe iz Preševa.